našim svečanom potpisivanju sporazuma o pomoći za otkup domaćinstva sa okućnicom. Dakle, to su uglavnom kuće i domaćinstva sa okućnicom u okolini Pirota. I naravno, to je nastavak odlične saradnje koju imamo sa komesarijatom za izbjeglice. To traje već godinama praktično. 15 domaćinstva se javilo na konkurs, 9 domaćinstva su dobili sredstva. Ta će sredstva već u narednom periodu biti prebačena na njihove račune, verovatno do kraja godine barem polovina. Radi se o iznosima od oko 950.000 dinara. To su sredstva koja praktično obezbeđuje komesarijat za izbjeglice i opština Pirot. A ovdje su danas u opštini to potpisivali i oni koji prodaju svoje kuće i okućnice, oni koji će dobiti sredstva i useliti se u te kuće i naravno sve je to na kraju sa finalnim potpisom predsjednika opštine, s obzirom da se čitav projekat provodi preko opštine, a uz naravno saglasnost finansijska sredstva i prema planu opštinskih programa koji ima komesarijat za izbjeglice. Znači, to je još jedan pokušaj da svi oni koji nemaju rešeno stambeno pitanje, a došli su u Pirot, praktično su interno raseljena lica ili izbjeglice, da budu zbrinuti i naravno time ulazimo u finale tih rešavanja tih problema. Praktično mi u narednom periodu možemo reći da imamo veoma malo ili gotovo da nemamo interno raseljena lica ili izbjegla lica koja nisu rešila svoje stambeno pitanje, pa će naravno ti ljudi moći da se trajno nastane i da trajno žive u Pirotu bez bojazni da li imaju sve uslove za život ili ne.